Nemanja Savić, Vlada Maksimović, Predrag Batos i Ilija Miječić su maskirani sa kapuljačama na glavi ušli oko 9 sati u ekspozituru Societe Generale banke, koji se nalazi u sklopu salona automobila Renault na Starom sajmištu. Oni su uz pretnju pištoljima prvo vezali radnike obezbeđenja banke, a potom uzeli novac. Observacijom terena i stalnim akcijama prisustva policije u ranim jutarnjim časovima, popodnevnim i večernjim, uočili smo nakon izvršenja krivičnog dela putničko vozilo marke Ford Escort, u kojoj su se nalazila 4 lica. Kako nezvanično saznajemo, razbojnici su uhapšeni tako što ih je policija pustila da posle pljačke uđu u automobil Ford Escort i krenu ka Brankovom mostu. Budući da pljačkaši nisu računali na to da je u to vreme na mostu velika saobraćajna gužva, policija ih je opkolila sa obe strane. Svi su uhapšeni na sredini mosta u smeru ka centru grada. Policija je pri hapšenju u kolima pronašla i ukraden novac i pištolj kojim su razbojnici pretili.